Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Prnjavor opljačkana prva gradska apoteka, pljačkaš uhapšen. Prijedor maskirana lica nisu pucala nakon slijetanja. Summit 100 u Sarajevu, region kao jedinstven proizvod. Prvi molitveni doručak u Beogradu. Održan Svesrpski sabor u manastiru Krušedol. Sutra sunčano uz umjerenu oblačnost. Prva gradska apoteka u krugu Doma zdravlja u Prnjavoru opljačkana je danas u prijepodnevnim časovima. U apoteci nam je potvrđeno da se pljačka dogodila i da je obaviještena prnjavorska policija, koja je obavila uviđaj, ali nisu željeli da nam daju više detalja. U Centru javne bezbjednosti Banja Luka našoj televiziji su potvrdili da se pljačka dogodila oko 11 časova i 50 minuta. Međutim, više zvaničnih detalja nisu mogli da daju, kako su nam rekli, zbog istrage koja je u toku. Nezvanično saznajemo da je pljačkaš upao u apoteku i pod prijetnjom oružjem od radnice uzeo novac, te da je nakon toga pobjegao. Policija se dala u opsežnu potragu za njim i osumnjičen je uskoro uhapšen. Međutim, ova informacija nije potvrđena u Centru javne bezbjednosti Banja Luka. Policijski službenici Centra javne bezbjednosti Prijedor utvrdili su da nije bilo pucnjave nakon slijetanja vozila sa puta Marička Rakelić u bjegstvu tri lica maskirana fantomkama, rekla je danas portparol Centra javne bezbjednosti Prijedor Marija Matić. Ona je dodala da se na užem i širem području oko mjesta jučerašnjeg incidenta nalaze policijski službenici sa ciljem pronalaženja bjegunaca. Juče oko 11 časova Prijedorskoj policiji prijavljeno je da je na regionalnom putu Marička Rakelići u mjestu Tadići došlo do slijetanja vozila s puta, a da su iz tog vozila izašla tri naoružana lica maskirana fantomkama. Vozilo je zapaljeno na mjestu slijetanja, a lica su pobjegla. Države Zapadnog Balkana moraju zajednički da rade na uklanjanju međusobnih prepreka, da se još više integrišu u regionu i da ponude tu cjelinu kao jedinstven proizvod, jer je to jedini način da se svaka od država razvije. Poruka je današnjeg panela o mobilnosti robe i ljudi na ovogodišnjem samitu 100 biznis lidera jugoistočne Evrope koji se održava u Sarajevu. Na panelu je bilo riječi o harmonizaciji carinskih prepreka, rješavanju pitanja viznog režima i korist napretka turizma, veće kretanje radne snage u regionu, ali i o nekoordinisanom zakonodavstvu. Ministar ekonomskog razvoja i tehnologije Slovenije Zdravko Počivalšek na samitu u Sarajevu govorio je o turizmu i konstatovao da kontinentalni turizam ima veliki potencijal, posebno imajući u vidu činjenicu da je, kako je istakao prošle godine, 18 milijuna turista iz Narodne republike Kine putovalo po svijetu. I turizam ima još jedno strašno svojstvo, da povezuje ljude, regione, ruši kulturološke i druge barijere i sve to je na našim prostorima itekako potrebno, ako hoćete, i zbog daljne i bliže istorije. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović kao jednu od najvećih prepreka za prevazilaženje barijera u mobilnosti robe i ljudi u regionu jeste neizgrađena putna infrastruktura. Ponekad zemlje pribjegavaju različitim barijerama, najvećim dijelom na samoj granici, kako bi riješile neke svoje unutrašnje probleme, pitanje poremećaja tržišta, pitanje zaštite nekonkurentnih sektora u zemlji. Od 100 prijavljenih barijera, različitih barijera, ne moram sada ovdje da govorim o detaljima, 2/3 su iz relativno, rekao bih, uslovno rečeno većih zemalja, a najmanje barijera prijavljuju male zemlje, ako mogu da istaknem neki od primjera. Crna Gora je zemlja koja jedina nije na spisku onih zemalja koje
koje su prijavljene za uvođenje barijera. Državna sekretarka u Ministarstvu turizma Crne Gore Daliborka Pejović podsjetila je da su zemlje Zapadnog Balkana i dalje pogođene posljedicama globalne ekonomske krize, moraju da imaju prilagodljiv budžet, a ne razvojni, i da to drastično mijenja kurs države. Ona je dodala i da region nije prepoznao šta su njegove razvojne šanse i da ne vidi sebe kao jedinstven proizvod, već se svi muče da što prije uđu u Evropsku uniju. Svi se mučimo da što prije stignemo do Brisela, ali se niko od nas previše ne trudi da stignemo jedni do drugih. Ja lično mislim da smo izabrali svi pogrešan put, da nas Evropska unija integriše u Evropskoj uniji, umjesto da se prvo sami integrišemo i da tu vrstu integracije kao kvalitet ponudimo njima, jer ćemo mnogo lakše, poznajući se bolje jedne između drugih, riješiti barijere i probleme, da nas na to ne upozoravaju i ne uče upravo oni iz Evropske unije. Prema njenim riječima, region ima i problem što nije integrisao aviosaobraćaj koji ne omogućava da se od jedne do druge tačke dođe bez presjedanja, kao i to kako treba ulagati u kadrove i na taj način stvoriti konkurenciju i novu vrijednost. Srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić izjavio je da će susreti na visokom nivou u okviru procesa Brdo-Brioni pomoći da se izglade odnosi u regionu koji su poprilično zategnuti. On je izrazio uvjerenje da će upravo ovaj mehanizam biti najlakši način da predsjednici Srbije Tomislav Nikolić i Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović sjednu i u Sarajevu pokušaju da te odnose uvedu u normalnije tokove. Srpski član predsjedništva BiH je ocijenio da je vrlo dobro što se inicijativa Brdo-Brioni desila, naglašavajući da je to jedna od rijetkih regionalnih inicijativa koja je došla iz regiona, odnosno nije nametnuta sa strane. Ivanić ističe da zajednička poruka koja se očekuje iz Sarajeva sa okupljanja visokih zvaničnika u okviru procesa Brdo-Brioni treba da bude spremnost dobre saradnje i poruka Briselu da uključivanje ovog dijela svijeta neće komplikovati i onako komplikovane odnose u Evropskoj uniji. Regionalni molitveni doručak, koji je okupio više od 200 ljudi iz svijeta i regiona, kao i goste iz Sjedinjenih Američkih Država, održan je danas u Beogradu, a zajednička poruka učesnika je da treba širiti mir i toleranciju i proširiti saradnju među državama. Beograd je danas bio domaćin molitvenog doručka na kome su se okupili regionalni lideri kako bi još jednom iskazali potrebu za jačanje međusobne saradnje u cilju napretka svih država Balkana. Tema molitvenog doručka nazvana je Ljubi bližnjega svoga. Svi učesnici su saglasni da je svim zemljama od ključnog interesa da region bude stabilan, jer je to preduslov za ekonomski rast i napredak, ali i uspostavljanje boljih političkih i drugih odnosa. Politika Srbije je jasna. To je dobra komunikacija i dobri odnosi, poručio je Aleksandar Vulin. Politika Vlade Republike Srbije jeste da čitav naš region bude primjer kako različiti narodi mogu da sarađuju i kako različiti narodi mogu da pronalaze zajednički interes. Naš glavni cilj je da pokušamo da zajedno izgradimo mostove između država Zapadnog Balkana, između naših naroda, između građana i da, naravno, kroz jednu novu politiku tolerancije, pomirenja, izgradimo novu budućnost, naravno, u interesu svih građana ovog regiona. Smatramo da građani to zaslužuju, smatramo da imamo dovoljno kapaciteta i dovoljno mogućnosti da ta budućnost bude dobra i kvalitetna onako kako je mi ovdje na Zapadnom Balkanu zaslužujemo. Republika Srpska učesnik je na svim regionalnim događajima, a poruka ovakvih susreta je razumijevanje važnosti njegovanja saradnje. To nije nešto što je nametnuto, već je to potreba i proističe iz stvarnog života, istakla je predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Mene je posebno zadovoljstvo što je upravo ovaj doručak organizovan ovdje u Srbiji, što je Beograd domaćin. Ja mislim da i to šalje jednu snažnu poruku, kao što je bila snažna poruka i u tome da je Banja Luka prije nekoliko godina odabrana da se zapravo na neki način i lansiraju takvi događaje na ovom prostoru. Mislim da je jako važno da je ovdje prisutni Republika Srpska i naši predstavnici, jer smo mi upravo na taj način posvećeni svojim poslovima, dužnostima koje u okviru sistema Republike Srpske obavljamo, želeći da damo doprinose da stvaramo stabilan, snažan region, region u kome će se stvarati energija koja pokreće razvoj. Ovakvi skupovi govore da možemo mnogo bolje, da možemo zajedno da živimo, da možemo da živimo u miru, i mislim da je ovo jedna velika poruka mira i suživota iz Beograda i da je veoma bitno ne samo za Srbiju, već i za Bosnu i Hercegovinu i za čitav region. Jačanje povjerenja među susjednim zemljama dovešće do porasta kvaliteta života, smatra ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Govori u prilog tome da smo mi ipak na području ovog regiona odlučili i da imamo jedan čvrst kurs pomirenja, više komunikacije, jedne dugoročne stabilnosti, mira i razvoja.
to je zapravo jedini put kojim možemo da idemo. Cilj molitvenog doručka je da se zajednički izgrade mostovi prema državama i narodima Zapadnog Balkana i da se kroz politiku tolerancije i povjerenja izgradi nova budućnost, poručili su organizatori. U manastiru Krušedol na Fruškoj gori danas je održan tradicionalni krajiški crkveno-narodni svesrpski sabor. Liturgijom i parastosom za sve Srbe koji su poginuli i nestali tokom 20. vijeka u drevnom Fruškogorskom manastiru Krušedol počela je 10. manifestacija krajiški crkveno-narodni svesrpski sabor Krušedolska zvona 2016, na koju je prisustvovao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Jubilarni 10. krajiški crkveno-narodni svesrpski sabor održan je danas u Fruškogorskom manastiru Krušedol. Na ovogodišnjem saboru, osim izbjeglih i prognanih krajiških Srba iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, prisutni su bili i sunarodnici iz zemalja, regiona i dijaspore. Mi dolazimo već godinama, a inače smo Srbi iz Knina. I ovdje dolazimo već godinama i ne da mi znači mnogo, nego mnogo, mnogo. Mi ovdje oživimo sve naše uspomene. Dolazimo skoro svake godine ovdje, lepo nam je, učestvujemo u programu i lepo je ovo sve što se vidi, što se čuje i što se posjeti. Mislim da ovo znači Srbima na ovako okupljanje i da vidimo i prijatelje i da se posjetimo nekih starih dana i tako. Jedan skup koji je stvarno jako lijep i koji okuplja, kao što vidite, dosta naroda i svih krajeva. Pozdravnu riječ prisutnim uputio je prvi čovjek Republike Srpske, Milorad Dodik, koji godinama unazad prisustvuje obilježavanju ove manifestacije. Ovdje dolazi svake godine. Ovo je mjesto u kome se Srbi uvijek našli. Utočište i smiraj nakon zbjegova i seoba. Mjesto koje mora da bude obilježeno srpskoj nacionalnoj istoriji. Mora da bude očuvano. Ovo je mjesto kada ljudi iz nekih davnih zavičaja dolaze da se prisjeti upravo svoje običaje, tradicije iz tih mjesta odakle su njihovi preci, oni sami dolazili, i zato je zanimljivo biti ovdje danas. Povodom jubilarnog sabora objavljena je monografija o manastiru Krušedol koja je ovom prilikom predstavljena. Ovogodišnje okupljanje posebno je po tome što se ove godine navršava 530 godina od dolaska Brankovića u Srem, kao i 3 vijeka od spaljivanja moštiju svetih Brankovića, a također i 75 godina od genocida u Jasenovcu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik otvorio je u 17 časova Kancelariju zavičajne zajednice Republike Srpske u Đurđinu kod Subotice. Prethodno je direktor predstavništva Republike Srpske u Beogradu, Mlađen Cicović, otvorio Kancelariju zavičajne zajednice Republike Srpske u Subotici. Predsjednik izvršnog odbora zavičajne zajednice Republike Srpske u Subotici, Milorad Ćopić, rekao je da je mnogo planova pred ovom zajednicom. U klinici za plastično-rekonstruktivnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske u Banja Luci danas su američki hirurzi Medicinskog univerziteta John Hopkins sa domaćim ljekarima obavili 3 operacije. Estetsku rekonstrukciju lica, korekciju urođenih anomalija, transfer masti, sekundarnu korekciju urođenih anomalija. 3 pacijenta, od kojih 2 djece i 1 djevojka, dobili su novo lice. Naime, obavljene plastične operacije rekonstrukcije lica sa ovakvim stručnjacima prve su koje su na ovim prostorima uopšte urađene. Ljekarski tim iz Sjedinjenih Američkih Država, stručnost i dugogodišnje iskustvo prenijeli su domaćim hirurzima, koji će se u narednom periodu baš u Americi dodatno obučavati kako bi slične operacije mogli sami da obavljaju u Srpskoj. Jedan od najvećih svjetskih stručnjaka iz oblasti urođenih anomalija i rekonstruktivne hirurgije lica sa univerziteta John Hopkins, Richard James Redert, godišnje uradi od 600 do 650 operacija. Ne volimo da kažemo da su to baš estetske operacije, zato što su to složeni zahvati, posebno što se tiče rascipa, jer oni zapravo vraćaju u normalno funkcionisanje, znači vilice. Ovo nam je prvi put da smo ovdje, ali planiramo da se vratimo ponovo na jesen. Šef odjeljenja plastične i rekonstruktivne hirurgije u Massachusetts General Hospital, Branko Bojović, inače jedan od najcijenjenijih hirurga koji je u svijetu postao poznat po najtežoj i najuspješnije odrađenoj operaciji rekonstrukcije lica ikada, objasnio je sam proces operacije koju je danas vodio. Otprilike svaka operacija bi trebalo da bude negde između 1,5 do 3 sata, sve zavisi kako ide. Ja mislim, što se tiče svaka specifična operacija, to je nešto što se ne radi često
ni ovde, recimo, ni kod nas na neki način, ali mi malo više češće radimo takve operacije nego što se radi ovde i zbog taj razlog imamo malo više experience i znanje oko toga. Iako je Banja Lučka hirurgija u izuzetno lošem stanju, američki stručnjaci pohvalili su rad domaćih hirurga ističući da ipak postoje uslovi za obavljanje komplikovanih operacija. Broj pacijenata sa urođenim anomalijama kod nas je u rastu, iako su one i dalje vrlo rijetke. U posljednje vrijeme sve češće se izvode operacije rekonstrukcije dojki, ali i drugi zahvati. Na plastičnoj hirurgiji kod nas većinom je to hirurgija šake, odnosno hiruške operacije vezane za rekonstruktivne operacije dojke. Jedan dio je naravno i estetska hirurgija, tretiranje opekotina i urođenih anomalija. Što se tiče opreme, mi tu nemamo nikakav problem kada se radi o operacionim salama i kada se radi konkretno i o sali za plastičnu rekonstruktivnu hirurgiju. Znači oprema nije u pitanju, više su u pitanju uslovi ove zgrade kakvi jesu, ali što se tiče opreme, znači tu nemamo nikakvih problema zaista. U Republici Srpskoj godišnje se obavi oko 700 operacija pod opštom te oko 2000 pod lokalnom anestezijom, a bilježi se između 2000 i 3000 hospitalizacija. Kadra, navode u ovoj klinici, ima dovoljno i to oko 20 ljekara. Dokumentarno-reportažni film Prebilovci nekad i sad, koji govori o stradanju srpskog življa u ovom čapljinskom mjestu, autora trebinjskog novinara Nebojše Kolaka, prikazan je sinoć u Kulturnom centru u Trebinju. Iako je nastao u jednom danu, dokumentarno-reportažni film Prebilovci nekad i sad ima ozbiljan i dugoročan zadatak – održati kulturu sjećanja. Autor kaže da je imao i svoje lične i porodične veze sa ovim mjestom, pa je to bio i jedan od razloga što se odlučio da napravi film o Prebilovcima. Svima sam rekao, pa kažem i ovom trenutku, primijenit ću riječi Vladike Grigorija koji je rekao tad, ne mržnja, ne znači ništa drugo, jednostavno samo sjećanje na ono što se desilo i da naša djeca znaju šta je i kako je bilo. Film, kao film, govori o stradanju srpskog naroda u Prebilovcima. Neću ići do kraja, neću vam baš reći sve, ali imam i neke svoje lične i porodične veze zbog čega sam ovo uradio onako kako sam uradio. Govoreći o Kolakovom filmu, istoričar Aleksandar Kostović iz Istočnog Sarajeva podvukao je potrebu za nastojanjem da priča o Prebilovcima uđe u istorijske udžbenike. Dok se to ne desi, kultura sjećanja se svodi na entuzijazam pojedinaca i organizacija. Mora se omogućiti da se u školama uči, da se tako njeguje sjećanje, kultura sjećanja, upravo ovo što se desilo znači prošle godine u Prebilovcima, da se pošalje jedna poruka da životu, jer je to u stvari bila proslava života, svi su bili u bijelo obučeni. Kultura sjećanja ima za cilj prevenciju kako se ovakve stvari nikada ne bi dešavale i da pokaže da nam je stalo do žrtava, ističe Kostović. Mislim da ne postoji nijedno stratište na planeti gdje se desilo da, ne znam, su ti nesretnici pobijeni, da su poslije zacementirani betonom i onda se neko bori protiv njih i mrtvi, bombarduju se mrtvi, što znači da je drugima više stalo nego nama. Znači mi moramo naći način kako da to ubacimo u školstvo, kako da ubacimo na katedre i to je jednostavno kultura sjećanja za cilj ima prevenciju da se ovakve stvari više nikad ne ponove. Da s druge strane ima onih kojima je bitno da priču o prebilovačkim žrtvama čuje i vidi što manje ljudi, svjedoči to da je film, kaže autor, zabranjen na mobilnim telefonima i u Njemačkoj. Ono što je zanimljivo, neki su mi prijatelji tražili dok smo sjedli u kafani, daj da pogledamo, daj da vidimo, ja sam ulazio preko mobilnog telefona, te priče nema. Uđem preko računara, naravno ima, i poslije spoznajem onom svom dijelu na YouTube-u, da je film zabranjen na mobilnim telefonima i da je jednostavno zabranjen u Njemačkoj. Razlozi, valjda oni znaju. Posjetioci su po želji autora umjesto plaćanja ulaznice donirali po jednu knjigu biblioteci Stana Rautu Prebilovcima. Organizator promocije filma Prebilovci nekad i sad je Kulturni centar Trebinje. Pripremni program pred polazak u osnovnu školu koji se organizuje za djecu koja nisu polaznici razvojnog programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja završava se utorak 31. maja. Povodom toga u dječjem vrtiću Đurđevaku u Prijedoru priređena je završna manifestacija gdje su mali školarci pokazali šta su to naučili u prethodna 3 mjeseca.
Pred 50-ak roditelja, djeca iz preškolskog vaspitanja iz dječjeg vrtića Đurđevac su održala 30-minutnu priredbu gdje su igrali, pjevali, ali i recitovali. U travici mekoj provirio cvet, podigo je glavicu da osmotri svet. Jutar nam je rosa, oprao zubiće i pozvao pčele na čaj i sokiće. A kad je vidio punu cvijeća vazu, sakrio se tiho u žbunju u stazu. Od kuće do škole, od škole do kuće, uvijek se ponešto šapuće, šapuće. Tiho, tiše, tiho, tiše, tiho, ko padanje kiše. Šapuću se pisma, šapuću se tajne, šapuću se zakletve velike i male. Tiho, tiše, tiho, tiše, ko padanje kiše. U programu je uključeno 10 vaspitača sa biroa koji su zadovoljni dosadašnjim radom, kao i samom zainteresovanošću mališana. Ovaj pripremni program je trajao 3 mjeseca. Na početku prvo smo se upoznali sa djecom, ova toliko 3 mjeseca pokušali smo nešto da ih fino naučimo, da se igramo i da se ona socijalizuju koliko je moguće više da upoznaju više drugara i da se što bolje zbliže kako bi bilo bolje kada krenu u prvi razred. Ova priredba pripremljena je na kraju prema njihovim željama i sposobnostima. Svakom smo podijelili ono što najviše voli. Nadamo se da je lijepo i dobro prošlo. U Prijedoru je pripremni program pohađalo 140 mališana u 3 vrtića gdje je bilo organizovano 5 vaspitnih grupa. U vrtićima Radost i Đurđevac po 2 te 1 grupa u vrtiću Snježana. U organizaciji Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije Prijedor u prostorijama Gradskog muzeja upriličena je promocija romana Zavet heroja autora Slaviše Pavlovića pred nekoliko desetina ljubitelja pisane riječi. Dima romana je zasnovana na istinitim događajima u Srbiji 1914. godine. Zavet heroja je roman o porodici, istini, ljubavi i pravdi. I mogu da kažem sa jednim romanom koji odiše ne mladim čovjekom, nego snagom jednog zralog, odraslog, da kažem možda 70-godišnjaka. Znači iskustvo sa malo godina, ali zralo i imat ćete priliku da čujete nešto što po meni, rekoh vam, spada u sami vrh historijskih činjenica napisanih o Prvom svjetskom ratu. Ovo je vrijedno svjedočenje o jednoj epohi zasnovano na istinitim događajima. Veliki rat i njegove priče ostavili su neizbrisiv trag na sve porodice, a ovo djelo je literarni spomenik herojima koji su sahranjeni u neobilježenim grobnicama. Pa ne znam zašto to neko kažem, neki najbolji pisci su ovo što bili novinari, recimo Ernest Hemingway, potom i Bulgakov je radio jedno vrijeme kao novinar, tako da ne mislim da se u pisanju treba nešto miriti, pisanje je nešto što zapravo spaja. Što se tiče Zaveta heroja, on je zasnovan na istinitim događajima tokom Velikog rata koji je najtragičniji, ali najslavniji period u nekoj modernoj srpskoj istoriji. Svoju knjigu ste predstavljali u Rusiji, Ruskoj federaciji, tamo ste rado viđen gost. Jeste, da, velika pažnja je u Rusiji posvećena moje knjizi, samim tim što je Rusija negdje u martu 1918. još pre one savezničke pobjede izašla iz Velikog rata, pa ne znaju dosta toga o Prvom svjetskom ratu, a s druge strane, Srbija, ako uzmemo zapravo sve sile koje su ratovale u tom ratu, Srbija je najveći heroj Velikog rata. Slaviša Pavlović, inače je pisac, pjesnik i novinar, živi u Beogradu, objavio je svoje romane Zavet, Nema šanse da ne uspijem i zbirku poezije Osvit večnosti. Aleksandar Vučić ponovo je izabran za predsjednika Srpske napredne stranke. On je na izbornoj skupštini SNS prvoj poslije vanrednih parlamentarnih izbora na kojima je osvojila ubjedljivu većinu, rekao da je ta stranka pokazala da je u prethodnom periodu bila najodgovorniji činilac u zemlji i najodgovorniji politički faktor.
Hrabrost je ono što Srpska napredna stranka razlikuje ozbiljne političke partije od onih koji su na toj sceni kratko i zbog sebe, rekao je Vučić, navodeći da su naprednjaci naslijedili teško breme i da je posle decenije propadanja neko morao građanima da kaže da aspirin i jandol ne mogu da poprave zdravstveno stanje i da se tako ne mogu izliječiti javne financije. To je uradila upravo Srpska napredna stranka. Mi smo Srbiju postavili iznad Srpske napredne stranke i pokazali da smo to dobro izabrali. Ima mesta gde to nismo uradili na najbolji način i danas ćemo o tome i o našem zatvorenom delu otvoreno da govorimo. Poručio je da ni u radu u vremenu koje dolazi neće biti praznih priča, jer je bitna efikasnost i još veći rad. Ono što nisu razumeli, da nije snaga u Aleksandru Vučiću, nije snaga u nama funkcionerima. Snaga je u narodu koji podržava ideju normalne i pristojne Srbije. Bitno je da svaki minut potrošimo tako da onaj sljedeći ne bude bačen i uzaludan. Napominje Vučić i da Srpska napredna stranka ne smije da ima sudbinu kao neke političke partije u Srbiji. Srpska napredna stranka za mene bi najveći poraz bio ako bi se ona pretvorila u ono u što se pretvorila Demokratska stranka 2008. godine. I zato pre sopstvenog povlačenja neću to da dozvolim, sami ćemo početi to da menjamo i sami ćemo da pokažemo da je Srpska napredna stranka stranka za godine i decenije u budućnosti. Lider naprednjaka kaže da ovoj stranci nisu potrebni koalicioni partneri za formiranje republičke i pokrajinske vlade, ali da zbog interesa Srbije treba da nađu što više ljudi koji će sa njima da se bore za isti cilj. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić razgovarao je danas u Sarajevu sa predsjednikom Slovenije Borutom Pahorom o unapređenju bilateralnih odnosa dvije zemlje, posebno na ekonomskom planu. Pahor je istakao da će Slovenija nastaviti da pruža podršku Srbiji na putu ka Evropskoj uniji i dodao da je spremna da pomogne prilikom usklađivanja zakonske regulative i propisa tokom procesa pridruživanja, navodi se u saopštenju. Nikolić je naveo da je saradnja dvije zemlje izuzetno dobra i podvukao da je Slovenija važan spoljnotrgovinski partner Srbije. Spoljnotrgovinska razmjena dvije države premašila je 1 milijardu evra godišnje, napomenuo je Nikolić i dodao da bi dvije zemlje trebalo zajednički da nastupaju na trećim tržištima i da realizuju zajedničke projekte u različitim oblastima. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano sa temperaturom do 33 stepena Celzijusova. Sutra će biti sunčano uz umjerenu oblačnost. U Republici Srpskoj sutra će biti sunčano uz umjerenu oblačnost. U krajini i Posavini krajem dana očekuju se lokalni pljuskovi ponegde praćeni grmljavinom. Temperatura danas kretala se od 20 do 33 stepena. Dnevna sutra će iznositi od 25 do 32 stepena Celzijusova. U ponedeljak ujutro još ponegdje na sjeveru sa povećanom oblačnošću i pokojim pljuskom ili slabom kišom. Tokom dana sunčano. Temperatura kretaće se od 25 do 30 stepeni. U utorak prijatno toplo vrijeme uz malo nižu temperaturu nego prethodnih dana. Biće pretežno sunčano uz dnevni razvoj oblačnosti. Temperatura od 23 do 29 stepeni. U srijedu sunčano i toplo u prvom dijelu dana. Popodne nestabilno uz povremene pljuskove. Dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Prnjavor opljačkana prva gradska apoteka, pljačkaš uhapšen. Prijedor maskirana lica nisu pucala nakon slijetanja. Summit 100 u Sarajevu, region kao jedinstven proizvod. Prvi molitveni doručak u Beogradu. Održan svesrpski sabor u manastiru Krušedol. Sutra sunčano uz umjerenu oblačnost. Gledali ste novosti, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.